danas podjela halve ili bajramskih paketića u džematu Kamčani 2. Prepoznatljivo i to je interesantno i jedinstveno samo u ovom dijelu krajine. Nije to po cijeloj Bosni i Hercegovini, a običaj je bio da se halva uoči Bajrama iznese, kaže da zamiriše halva, a svrha je toga bila da u kuće koje su, a mahom su kuće bile sirotinske kuće, da se unese nešto od slatkoga, da se sa tim slatkim dočeka Bajram. Pa mi to produžavamo i danas, evo vidite, svake godine i ramazanski i kurbanski Bajram. Danas, hvala Bogu, niko nije potreban tome. Ali to je jedan mubarek koji ostaje da naša se djeca sjećaju. Jer doskora su sjećali se, bio mi djeda Mraz, pa ne znam ja, pa onaj, pa ovi praznici, imamo mi i svoje praznike koje treba obilježavati, koji se ne treba stiditi. Ja ću vas sada zamoliti da svi u sebi proučite sa bismilom 3 puta kul huvallah. Džemat, Mutnik, Stari grad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min šerril vesvasil hannas, allazi yuvesvisu fi sudurin nas, minal džinneti wan nas. Nastavljamo podjela halve ili bajramskih paketića u džematu Kamčani 1. Naših poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe. Draga djeco, dragi roditelji, evo nas opet uoči Kurban Bajrama, kad su naše hadžije na Arefatu, a kad mi očekujemo, ako Bog da sutra da klanjamo mi Bajram namaz i da kurbane obavimo onako kako je to nama propisano. Evo, vaši roditelji zaželjeli su i ove godine i tu tradiciju treba čuvati. Htjeli su i nanijetili da vas obraduju za Bajram. To je naš običaj i tradicija koja je stara stotinama godina ovdje. I nije u čitavoj Bosni i nije ni u čitavoj krajini.
ali jesu Kozarac je čaršija jedna koja ne bi stala iza leđa mnogim čaršijama po gosti. Zato ovo što ste vi primili, da vam bude u zdravlju, da to potrošite i da molimo Allaha dželešanu da Allah sačuva nam ovu mladost koja će dalje nositi šehadet ovdje po ovim našim avlijama, po ovim našim njivama, po ovim našim ovim blagodatima koje Allah dao u Kozarcu. Naravno, sada ćemo učiti, jer ovo su naši stari činili sa nijetom, htjeli se da obraduju kuće sirotinske sa nečim slatkim, pa skuhali halvu. Sad se taj običaj malo promijenio, uslovi su takvi, ali sve jedno slatkiši su i to je namijenjeno djeci, a naši su stari to nijetili kao sevap da se dadne za one, da se dadne predušu merhuma naših. Mi naših merhuma imamo koje smo često puta zaboravili, zato večeras kad klanjate u svojoj kući, kad se osamite, kad vam dosadi televizija, onda dignite ruke Allaha dželešanu, učinite dovu za oprost griha naših umrli, jer oni večeras čekaju našu dovu. Čekaju našu dovu isto ko što ste vi očekivali Bajram, a da dobijete ove poklončiće sitne. Ja ću vas sada zamoliti da svako za sebe. Tako, tu vidi ove ljepote, vidi ove ljepote.